Mladi kikbokser Viktor Dukić osvojio je nedavno bronzu na svjetskom prvenstvu u kikboksu za starije kadete i juniore. Viktor Dukić je prvak Crne Gore, prvak Balkana i treći na prvenstvu svijeta u kickboksu. On je ovog jutra naš gost, kao i njegov trener i psihoterapeut, magistar Veselin Piletić. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dobro jutro. Pa, Viktore, prvo čestitam. Velike nagrade i priznanja i za tebe. Šta ti znači ova posljednja? Pa, za mene znači ovo je veliki uspjeh. Kao manji sam sanjao ovome i evo, zahvaljujući se radu mom treneru magistru Veselinu Piletiću, ostvario mi se san. Da. Kakav je bio sam meč? Ko ti je bio najveća konkurencija? Pa, mečevi su se dobri su bili. Radio sam prvi meč sa Italijanom. Dobio sam ga prekidom u drugoj rundi. Drugi meč sam radio s Mađarom. On je bio prošlogodišnji prvak Evrope i prvo rangirani na svjetskoj rang listi. Njega sam dobio 3-0. Posle radio sam sa Meksikancem za u polufinale i tu sam poražen. Male su se dio uticale, ali sljedeći put će biti bolje. Koliko je truda i odricanja iza svih ovih medalja? Pa bilo je dosta truda. Kako izgleda jedan tvoj dan? Pa ujutru je bilo trčanje, uveče sam na trening išao, sve normalno, ljeto sam trenirao. Ja i trener smo ispunili plan i program, kad je krenula škola, ja sam gledao sam da ispoštujem i školu i trening. Tu samo se zahvalim mojoj direktorici Sonji Dabetić što me podržavalo u tome. Koja je škola u pitanju? Ivan Uskoković. Koji razred? Prvi. Svaka čast. Da čujemo od gospodina Piletića, jeste li vi zadovoljni, kako je sve proteklo? Izuzetno sam zadovoljan, ponosan na Viktora Dukića. Osvajanje bronzane medalje na prvenstvu svijeta predstavlja veliki uspjeh za svaki veliki klub u svijetu, a kamoli neki klub u Crnoj Gori. Osvajanje medalje na svjetskom prvenstvu poštuju sportski radnici u Americi, Velikoj Britaniji, Njemačkoj i u svim velikim državama. U Crnoj Gori, kad se dogodi da neko osvoji medalju na prvenstvu svijeta, svako reaguje prema svome znanju i obrazu. Što se tiče osvajanja bronzane medalje na ovom takmičenju, to je samo pokazatelj stručnog rada u kickboks klubu Rad. Viktor Dukić je u duhovnom i fizičkom smislu izuzetno vrijedan, izuzetno jak takmičar, hrabar, inteligentan, disciplinovan, istrajan u radu. Za pripreme na ovo takmičenje radio je po najboljem metodu, po planu i programu koji je najbolji u svijetu. On podrazumijeva kondicioni dio, rad na automatizaciji, tehnike, rad sa fokuserima, rad na snazi, dogovoreni slobodni sparing i kao kruna svega toga, psihološke pripreme sportista. Vi ste psihoterapeut. Šta uvijek savjetujete svojim takmičarima? Ovo samo želim da u osnovi zbog vaših gledalaca kažem šta podrazumijeva psihološka priprema sportiste. Ona podrazumijeva unapređenje mentalnih vještina, rad na razvoju koncentracije i pažnje, poboljšanje samopouzdanja i samopoštovanja, jačanje motivacije, savladavanje stresa, tu su posebne tehnike relaksacije, tehnike pravilnog disanja, tehnike vizualizacije. Postoje posebne metode koje se rade u svijetu sa takmičarima, sa kojima se djeluje na podsvjesno takmičara da se pojačava motivacije. To su veliki napori, poštovana. Da bi neko ostvario medalju na prvenstvu svijeta, obični ljudi ne znaju koliki je to rad i da zato su sposobni samo rijetki pojedinci. Da li je ta snaga uma i psihološka stabilnost podjednako važna kao i talenat za određeni sport? I možete li nam navesti primjer nekog svjetski poznatog sportiste koje baš ima te kvalitete? Najvažniji segment rada u sportu jeste upravo taj psihološki dio. Mi smo prije 10 godina
otpočeli zapravo rad na tom polju, edukaciji građana, sportskih radnika, sportista, o značaju psiholoških priprema sportista za ostvarivanje vrhunskih sportskih rezultata. Vi znate da Crna Gora ima samo jednu olimpijsku medalju. A Michael Phelps, američki plivač, jedan ima 23 zlatne medalje. Da bi se ostvarivale sportski uspjesi na velikim međunarodnim takmičenjima, potreban je stručni rad. Meni je čast da sam dao svoj doprinos usvajanju pravilnika o sportskim stručnjacima, osposobljenim za rad sa sportistima, koji je jedan od glavnih i najvažnijih pravilnika na sajtu Olimpijskog komiteta, a vjerujte, danas priličan broj sportskih radnika koji ne znaju da je država Crna Gora dala veliki doprinos u dijelu stručnosti, u dijelu uvođenja nauke u sport. Ali izostala je primjena toga pravilnika u praksi. U Crnoj Gori ne postoji nijedna nacionalna selekcija, vjerovali ili ne, koja ima kompletan stručni tim koji radi sa sportistima. Bez nauke u sportu nema rezultata na velikim međunarodnim takmičenjima u kontinuitetu. Koliko će proći vremena da Crna Gora osvoji olimpijsku medalju? Da li se neko pita od nadležnih zašto je to tako? Mm-hmm. Pa jedan od glavnih razloga da iskoristimo vrijeme koliko vi danas ovdje ima jeste što ljudi su nesposobni, nevoljni da uvode nauku u sport. Mm-hmm. Uvođenje nauke u sport predstavlja temelj organizacije sporta u Crnoj Gori. Jasno. I također obrazovanje i sport moraju da idu jedni sa drugim, je li? U kickboks klubu Rad najveći broj takmičara su odlični đaci. Uh-huh. Nama je važnije što je Viktor Dukić primjeran u školi, sposoban da poštuje svakoga koji je dostojan poštovanja, da poštuje svoje profesore, da bude redovan, da uči. Nama je to važnije nego njegov sportski rezultat. Kako se ti snalaziš u školi? Kako si pomirio školske obaveze i sport? Pa, snalazim se dobro. Sad ovaj mjesec je prvi bio malo naporan, jer sam morao da sve stižem i trening i školu da uklapam, ali dobro je, sviđa mi se, u redu je škola. Odlično, Viktore. Šta sada planiraš? Pa, koje su naredne takmičenja koja te čekaju zapravo? Pa sada nastavljam sa sve jače da treniram. Ovo mi je motivacija za još jače. Sada prelazim u disciplinu low kick. Spreman se za turnir koji se održava u Nišu od 2. do 4. decembra. Mm-hmm. Šta vi kažete? Kolike su nam šanse? Velike su šanse. Dakle, mi planiramo što veći broj sada turnira. Međutim, da bi se išlo na turnire, potreban je novac. Mm-hmm. Ono što želim samo, ne znam koliko imamo vremena još vrlo malo da za razgovor, dakle, jedan od najvećih problema crnogorskog sporta je finansiranje. Mm-hmm. Finansiranje nije pravno regulisano. Ima li kickboks u Crnoj Gori podršku? Kickboks u cjelini ima podršku u minimumu preko Kickboks saveza Crne Gore. Međutim, Kickboks savez i onako ne dobija ni približno sredstava koliko je potrebno da se isprate sve međunarodne aktivnosti. Dakle, ukoliko bi se u tom smislu nešto više uradilo zaista, ne samo u kickboks klubu Rad, nego i u drugim klubovima u Crnoj Gori, kad je u pitanju kickboks, to su heroji, vitezi ovog doba, da tako kažem, jedan od najtežih sportova koji danas postoje. I na samom kraju želim da se zahvalim roditeljima Viktora Dukića, mm-hmm, koji su ga ispratili sada u Italiji i bili njegova najveća podrška. Ta saradnja trenera i roditelja je veoma važna za ostvarivanje vrhunskih sportskih rezultata. Svaka čast, još jednom čestitke i nadamo se da ćeš samo nizati uspjehe i u buduće. Hvala najljepše na gostovanju. Hvala vama.